Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. U okviru zajedničkog međunarodnog projekta Evropske unije i Savjeta Evrope, regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju. Lokalni projekat osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, unapređenje položaja djece i mladih sa poteškoćama u psihofizičkom razvoju. Voditelji učenici osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor. Urednik serijala Brankica Radonjić. Svake zadnje nedjelje u mjesecu, u terminu od 12 časova, repriza utorkom od 18. Dobar dan, poštovani slušaoci. Danas slušate 8. emisiju o inkluzivnom obrazovanju u okviru zajedničkog projekta Evropske unije i Savjeta Evrope pod nazivom Regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju. Kroz današnju emisiju će vas voditi moja drugarica Maja Žunić. I moja drugarica Tamara Liščić. Osmislivši lokalni projekat unapređenja položaja djece i mladih sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, 8. a ujedno i posljednja emisija donosi zaključke radnika škole o ovom projektu. U današnjoj emisiji gostovat će članovi projektnog tima osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, direktor Rajko Aleksić, pedagog i koordinator projekta Aleksandra Novarlić, psiholog Jelena Radivojević-Stupar i urednica emisije Brankica Radonjić. Također ćemo ugostiti direktora javnog preduzeća Radio Prnjavor Dragana Malića i donijeti priloge sa predstavnikom opštine Prnjavor Žanom Pekić i defektologom Jasminom Smajlagić. Ostanite sa nama. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Naš prvi gost je direktor osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, Rajko Aleksić, koji će nam reći nešto više o završetku ovog projekta. Dobar dan. Dobar dan. Naša škola je realizovala jedan ozbiljan i obiman projekat. Kako se osjećate sada kada su sve aktivnosti iza nas i govorimo o rezultatima? Sredinom 2013. godine naša škola je na osnovu kvaliteta aplikacije izabrana za učešće u međunarodnom projektu Evropske unije i Savjeta Evrope pod nazivom Regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju. Moram da budem iskren, kada su pedagog i psiholog škole došli sa idejom da apliciramo Vijeću Evrope kada je u pitanju ovaj projekat, ni sanjao nisam da će toliko truda i rada biti potrebno da se uloži da jedan ovako obiman projekat, zahtjevan projekat se iznjedri na neki način do kraja. Utisci se još uvijek, mogu slobodno reći, sumiraju. Uloženo je, kažem, mnogo truda i rada. Sama činjenica da je naša škola jedina osnovna škola u Republici Srpskoj koja je izabrana na osnovu kvaliteta aplikacije i sa druge strane pokazana želja i entuzijazam ljudi da se prihvate ovako zahtjevnog projekta dovoljno govori o položaju osnovne škole Branko Ćopić i želji da u narednom periodu ne samo ovaj projekat nego svi budući projekti budu sigurno na neki način okosnica našeg budućeg razvoja. Normalno da sam kao direktor škole i kao čovjek sigurno prezadovoljan onim što je urađeno, a urađeno je, kažem, mnogo toga, i kad budemo u nekom narednom periodu vidjeli kako su svoje projekte uradile i druge škole, njih 49 iz regiona sa područja bivše Jugoslavije, uključujući Albaniju izuzev Republike Slovenije, onda ćemo sigurno, upoređujući se sa njima, vidjeti gdje smo to mi, koje to nama mjesto pripada, i sigurno u nekakvom narednom periodu da će nam to biti još veći podstrek za dalji razvoj i unapređenje čitavog vaspitno-obrazovnog procesa, ne samo rad sa djecom sa posebnim potrebama, jer nama je želja prije svega da budemo škola otvorenih vrata, da budemo dostupni za sve ljude, za roditelje, za djecu, za lokalnu zajednicu, i da u nekakvim budućim godinama izađemo iz okvira Bosne i Hercegovine, da imamo na neki način, možemo reći, i neku međunarodnu saradnju. Za početak bi to bio region, a vjerovatno u nekakvoj budućnosti to je naša želja da izađemo i sa ovih prostora. Tokom ove godine mnogo puta smo čuli o značaju pisanja projekata, koji to da su projekti jedini način unapređenja rada škole. Koja je vaša poruka ostalim rukovodiocima škola?
Ja moram da priznam da sve škole na prostorima Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, vjerojatno i regiona, imaju neke zajedničke probleme. Svi ti problemi su kapitalne vrijednosti, odnose se na školski prostor, na rješavanje vodosnabdijevanja, stolariju. Međutim, nema dovoljno sredstava da se sve škole za vrlo kratko vrijeme na neki način pripreme, opreme, snabdiju savremenim nastavnim sredstvima samo iz jednog izvora. Zbog toga mislim da je pisanje projekata, aktivno učešće, znači svih zaposlenih u školi od presudnog značaja, zato što se mnogo manjih, da kažem, problema može riješiti na takav način, može se unaprijediti vaspitno-obrazovni proces, jer ako uzmemo da smo mi u toku ovog procesa uspjeli da pod broj 1 edukujemo nastavni kadar, uradimo pokretnu platformu, pripremimo jednu učionicu za rad sa djecom sa posebnim potrebama, koja je za sada snabdjevena kvalitetnim didaktičkim sredstvima koja će pomoći toj djeci i našim kolegama u radu sa tom djecom, kažem da je to samo jedan od niza koraka koje treba preduzeti i apelujem na sve škole, na moje kolege, da ukoliko se ukaže prilika da se aplicira bilo kojoj organizaciji, u bilo kom obimu, nije bitno koji je to projekat, mislim da je to za sada jedini način da se pomaknemo sa mjesta u kojem smo, da napravimo jedan iskorak, jer ako posmatram samo ovaj projekat, mogu reći da smo mi samo zagrebali površinu inkluzije u najšire mogućem smislu značenja te riječi, ali da se sa ovim ne završava, nego nam se otvaraju već neka druga vrata gdje već radimo na aplikacijama za neke buduće projekte i smatram da u sadašnjem vremenu apliciranje i angažman svih zaposlenih i u našoj školi i u svim ostalim školama će dovesti do napretka i boljitka. Put je dugačak, mukotrpan, mnogo je truda uloženo i kažem, oslanjajući se isključivo na sopstvene resurse, sopstvene snage, na naš kolektiv i u buduće, kažem, radit ćemo na tome da bi u nekom budućem vremenu unaprijedili cjelokupan vaspitno-obrazovni proces i u pravom smislu riječi postali škola koja će biti nosilac razvoja lokalne zajednice i cijele Republike Srpske u nekom narednom periodu. Voljeli bismo da za kraj ovog serijala pošaljete poruku javnosti i škole sa otvorenim stavom prihvatanja različitosti. Svima je poznato da je škola javna ustanova i kao takva jednostavno mora da bude otvorena za sve ljude. Škola kao nosilac vaspitno-obrazovnog procesa razvoja lokalne zajednice Republike Srpske i Bosne i Hercegovine mora da otvori i ponudi sve svoje najbolje kapacitete učenicima, prije svega roditeljima, ali u narednom nekakvom periodu, osim učenika i roditelja, kažem, škola treba da izađe iz nekakvih lokalnih okvira i time će u pravom smislu riječi postati nosilac nekakvog budućeg kulturnog, prosvetnog, naučnog i obrazovnog razvoja. Hvala vam što ste se i ovaj put odazvali pozivu da budete gost u našoj emisiji. Hvala i vama, iskoristit ću priliku još jednom da se zahvalim svim svojim kolegama na uloženom vremenu, trudu, radu, što su omogućili da jedan ovako obiman projekat ugleda svjetlost dana, da se i brošura koja je urađena njihovim trudom i zalaganjem nađe na policama svih škola, ne samo na području opštine Prnjavor, nego čitavog regiona, jer kažem, projekat je regionalnog karaktera i još jedan put velika zahvalnost i javnom preduzeću Radio Prnjavor koji je nam otvorio svoja vrata i omogućio da šira javnost se upozna sa onim što mi radimo. Dragi slušaoci, emisiju smo započeli razgovorom sa direktorom osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor. Ostanite dalje uz nas jer u nastavku emisije možete poslušati razgovor moje drugarice Tamare sa koordinatorom školskog projekta Aleksandrom Novarlić. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Naš drugi gost u studiju je pedagog osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor i koordinator projekta Unapređenje položaja djece i mladih sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, Aleksandra Novarlić. Dobar dan. Dobar dan.
Kao pedagog škole i koordinator školskog projekta Unapređenje položaja djece i mladih sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, pratili ste realizaciju svih aktivnosti. Koje aktivnosti su se odnosile na nastavnike naše škole? Naši nastavnici i stručni saradnici imali su priliku da učestvuju na 4 dvodnevna seminara iz oblasti psihologije, defektologije i logopedije u trajanju od 26 sati, što je značajno podiglo nivo naše stručne osposobljenosti za rad sa učenicima sa smetnjama u razvoju. Seminar iz oblasti psihologije bio je zasnovan na poređenju tipičnog razvoja i razvoja koji ima određenih smetnji, te na ukazivanju na neke tehnike rada sa djecom koje imaju smetnje u određenim segmentima razvoja. Na seminaru iz oblasti defektologije nastavnici su imali priliku da se upoznaju sa različitim profilima defektološkog kadra. Kroz primjere iz prakse predstavljen je položaj djeteta sa posebnim potrebama u našim školama i mogući modeli podrške djetetu sa smetnjama kroz razvoj timskog pristupa i saradnje među svim akterima vaspitno-obrazovnog procesa. Na seminaru iz oblasti logopedije nastavnici su edukovani iz oblasti prevencije, dijagnostike i tretmana govorno-jezičkih poremećaja. Na 4. seminaru su predstavljeni zakoni koji regulišu oblast inkluzivnog obrazovanja, vođenje dokumentacije za učenike sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, modeli za izradu individualno prilagođenih programa, ocjenjivanje, praktični primjeri u radu sa djecom sa smetnjama u razvoju kroz prikaz slučaja i sl. Zbornik stručnih radova sa primjerima dobre prakse naših nastavnika i stručnih saradnika je još jedan od rezultata na koje možemo biti jako ponosni. U zborniku se nalazi čak 44 stručna rada u kojima je prikazana dobra praksa u radu ne samo sa djecom koja imaju rješenje prvostepene stručne komisije o smetnjama u psihofizičkom razvoju, nego i sa djecom koja imaju probleme u savladavanju nastavnog gradiva, sa djecom koja imaju probleme u ponašanju, sa djecom kod kojih postoji sumnja da se radi o nekom razvojnom poremećaju i sl. Rekli smo da je projekat bio izuzetno obiman. Kako je još unaprijeđen rad naše škole? Jedna od glavnih aktivnosti projekta bila je i opremanje prostorije za rad sa djecom sa smetnjama u razvoju. Prostoriju su oslikali članovi likovne sekcije, opremljena je odgovarajućim namještajem i najsavremenijom audiovizualnom tehnikom. Izdvojena su značajna sredstva za nabavku najsavremenijih nastavnih sredstava za rad sa djecom sa smetnjama u razvoju. Ova prostorija uglavnom se koristi za individualni rad nastavnika i stručnih saradnika sa djecom sa smetnjama u razvoju, ali je povremeno koriste i drugi učenici. Postavljanjem pokretne platforme na stepenicama u hodniku koji vodi do ove prostorije omogućen je pristup i učenicima u invalidskim kolicima. Školska biblioteka je bogatija za niz novih naslova iz oblasti inkluzivnog obrazovanja. Stručni saradnici iz svih osnovnih škola opštine Prnjavor obučeni su za trenere vršnjačkih edukatora na temu prihvatanje različitosti. Obučeno je 16 vršnjačkih edukatora uzrasta 7., 8. i 9. razreda koji su u svim odjeljenjima realizovali časove odjeljenske zajednice na temu prihvatanje različitosti. Kreativne radionice sa djecom iz dnevnog centra za djecu sa posebnim potrebama Neven su za nas bile jedan od najvećih profesionalnih izazova kojima smo na obostrano zadovoljstvo otvorili puteve ka daljoj saradnji. Radio emisije o inkluzivnom obrazovanju koje su vodili naši učenici i koje smo realizovali jednom mjesečno značajno su podigli nivo informisanosti građana naše lokalne zajednice i šire o inkluzivnom obrazovanju. Spomenuli ste zbornik stručnih radova pod nazivom Primjeri dobre prakse. Šta očekujete od ovih radova u našoj i ostalim školama u okruženju? Zbornik stručnih radova bit će objavljen na web strani naše škole osbrankocopic.edu.ba, a potrudit ćemo se da primjerke zbornika poklonimo bibliotekama što većeg broja škola. Nadam se da će ovi primjeri biti osnova za dalje stručno usavršavanje nastavnika u oblasti inkluzivnog obrazovanja. Koje su aktivnosti planirane u narednoj školskoj godini? Realizacijom školskog projekta Unapređivanje položaja djece i mladih sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, mi smo završili jednu od faza u okviru velikog projekta Regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju, u kojem učestvuje 49 škola iz regiona. Ovaj projekat se realizuje u 4 faze.
U prvoj fazi zadatak je bio da se izvrši početna procjena stanja u školama. U tu svrhu provedeno je anketiranje učenika, nastavnika, roditelja, direktora i predstavnika lokalne vlasti kako bi se utvrdio indeks inkluzivnosti svake od škola učesnica projekta. Sa istim ciljem provedeno je u svim školama i fokus grupno istraživanje. U drugoj fazi zadatak je bio priprema i realizacija školskih projekata u iznosu od 9.500 €. U trećoj fazi planirana je izrada i revidiranje školskih razvojnih planova, a u četvrtoj fazi planiranje održivosti projektnih aktivnosti. U narednom periodu najviše ćemo se baviti realizacijom aktivnosti iz školskog razvojnog plana. U školskoj 2014-2015. godini formirali smo stručne timove nastavnika koji su izradili školski razvojni plan za naredne 3 godine. Prioritetni problemi razvrstani su u 3 područja: inkluzivna kultura, inkluzivna politika i inkluzivna praksa. Iz svakog od ovih područja definisali smo prioritetne probleme kojima ćemo se baviti. Realizacijom školskog projekta uspjeli smo da riješimo neke od definisanih prioritetnih problema, kao što su opremanje prostorije za rad sa djecom sa smetnjama u razvoju, izgradnja pokretne platforme, stručno usavršavanje nastavnika iz oblasti inkluzivnog obrazovanja, prevencija nasilnog ponašanja putem radionica za učenike na temu prihvatanje različitosti, opremanje biblioteke stručnom literaturom. Pored toga, definisali smo viziju, misiju i vrijednosti naše škole koje će biti ideje vodilje u našem radu. Radili smo na otklanjanju ostalih arhitektonskih barijera, betonskim rampama omogućen je pristup fiskulturnoj sali. Izrađen je prijedlog novog kućnog reda koji će u narednoj školskoj godini biti dat na razmatranje učenicima, nastavnicima i roditeljima kako bi se dobila njegova konačna verzija. Započete su aktivnosti na rješavanju problema vodosnabdijevanja i sistema otpadnih voda u područnoj školi Štrpci. Za kraj ovog razgovora molimo vas da našoj javnosti uputite poruku o inkluziji. Moja poruka bi bila sljedeća. Zajednički rad u trouglu roditelj, škola, dijete daje najbolje rezultate jer je uspjeh učenika uspjeh svih nas. Najljepše vam se zahvaljujemo na izdvojenom vremenu i gostovanju u našem serijalu. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Poštovani slušaoci, u nastavku emisije možete poslušati razgovor sa školskim psihologom Jelenom Radivojević Stupar, koji će voditi moja drugarica Maja. Treći gost s kojim ćemo razgovarati jeste psiholog u osnovnoj školi Branko Ćopić Prnjavor, Jelena Radivojević Stupar. Dobar dan. Dobar dan. Na samom kraju realizacije projekta, možete li nam kao školski psiholog opisati put naše škole ka većoj inkluzivnosti? Pa inkluzija je u stvari proces prihvatanja i uključivanja svih. I to je proces koji je kontinuiran, dugotrajan i stalan. Ovdje je važno istaći da mi u školi ne smatramo da je inkluzija uključivanje samo djece sa smetnjama u psihofizičkom razvoju, nego mislimo u stvari da je to uključivanje svih nas i prihvatanje svih naših različitosti. Sam Branko Ćopić je napisao da je svaki čovjek priča za sebe i to je upravo ono što mi želimo naučiti učenike naše škole. Da oni trebaju da prihvataju i različitosti drugih osoba, a da one koji imaju neke probleme i smetnje da ne trebaju da odbacuju, da ismijavaju, isključuju čuju ih, nego u stvari da trebaju da im pomognu da budu bolji, da se i oni razvijaju i da napreduju. Radnici naše škole su svjesni mogućnosti koje pružaju realizacije projekata, da je to jedan način unapređenja nastave, unapređenja njihovog rada. Oni su svjesni da to iziskuje jedan dodatni napor i često i rad u slobodne sate i rad vikendom. Međutim, isto tako mi kao škola smo svjesni da je to naša dužnost prema djeci, prema mladim naraštajima, jer u stvari pružanje maksimuma našeg je nešto što je suština prosvetnog poziva. Od školskog pedagoga smo čuli da su radionice prihvatanja različitosti realizovane u svim odjeljenjima naše škole. Možemo li reći da su učenici osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor senzibilizovani i otvoreni za drugačije od sebe? Kao što sam rekla, podizanje nivoa inkluzivnosti je stalan proces.
i meni je drago što smo mi ovim projektom pomogli našim učenicima da naprave jedan korak ka većoj inkluzivnosti. Ono što je ovde važno reći je da su radionice prihvatanja različitosti vodili vršnjački edukatori. Vršnjački edukatori su edukovana grupa od 16 učenika koji su takođe učenici naše škole. Vršnjačka edukacija je jedan od, da tako kažem, najboljih, najusmjerenijih načina edukacije, zato što nema autoriteta među učenicima. Tako da mlađi učenici koji su sa svojim vršnjacima, to je sa vršnjačkim edukatorima u grupi, ne doživljavaju ih kao neke autoritete koje oni moraju slušati, nego u stvari doživljavaju ih kao neke prijatelje, bliske sebi, koji im daju neke savjete kako se trebaju ponašati, koji im pomažu da nauče nešto novo i da preispitaju svoje stavove. Radionice su urađene u svim odjeljenjima i ja mislim da su ove radionice u stvari stvarno pokazale koliko je ovaj projekat važan i koristan. Koncept radionice je takav da učenici na početku vide crtež jedne djevojčice o kojoj ne znaju ništa, nego samo vide tako jedan neobičan crtež. Oni glasaju da li bi primili tu učenicu u svoje odjeljenje. Ja sam se, moram reći, neprijatno iznenadila kada sam vidjela da je veliki broj učenika spreman da nekog odbaci samo zbog njegovog izgleda, jer je većina učenika glasala protiv da ta učenica dođe u njihovo odjeljenje. Onda bi razgovarali koji su to razlozi da se neko primi ili odbaci, koji su razlozi da se s nekim ne družimo, da li je to njegovo ponašanje ili njegov izgled, kako se trebamo ponašati prema drugima, kako se osjećaju oni koji su odbačeni i ismijani. I tu bi negdje nakon te diskusije uvijek dolazilo do promjene razmišljanja, što u stvari bila svrha radionica. Meni je drago da je kod većine učenika došlo do promjene stavova i da bi oni u naknadnom glasanju glasali da ona bude primljena u razred. Pored učenika, prema kome je još usmjeren projekat? Pa mi smo se trudili da imamo što više ciljnih grupa. Znači, pored učenika i nastavnika naše škole koji su prošli stručne edukacije, projekat je usmjeren i prema lokalnoj zajednici kroz upravo ove emisije, zatim kroz saradnju sa dnevnim centrom Neven i kroz promociju rezultata projekta koju smo imali u Centru za kulturu Prnjavor. Ono što mi nismo uspjeli, da tako kažem, da uradimo tokom realizacije školskog projekta je veće uključivanje roditelja. Mi smo svjesni važnosti trougla roditelj, učenik, nastavnik i to je nešto što mi želimo da uradimo u nekom budućem periodu. Znači, radionice prihvatanja različitosti će biti nastavljene da se rade sa učenicima po drugom scenariju, ali isto tako i sa roditeljima učenika naše škole na roditeljskim sastancima. To je nešto što mi planiramo da uradimo u budućnosti. Pomenuli ste radionice sa učenicima i roditeljima u sljedećoj školskoj godini. Pedagog škole nas je upoznala sa implementacijom školskog razvojnog plana. Planirate li realizaciju još nekih aktivnosti? Ovaj zajednički projekat Evropske unije i Savjeta Evrope, regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju, realizovat će se do kraja 2015. godine. U sklopu njega, znači, predviđeno je još nekoliko aktivnosti. Jedna od aktivnosti za koje znamo da će se desiti je jedno dvodnevno okupljanje koje će se desiti u oktobru i gdje će našu školu predstavljati 18 učenika i nastavnika. Ja sam sigurna da će naša škola i u budućnosti nastaviti da razvija svoje inkluzivne prakse i da postaje što inkluzivnija i mi već sada pripremamo realizaciju jednog već odobrenog projekta gdje ćemo povećati uključenost lokalne zajednice u rad škole. Mi smatramo da škola ne treba funkcionisati kao jedan zatvoren kolektiv, nego da treba da bude otvorena i integrisana u zajednicu, da u rad škole trebaju biti uključeni i učenici i roditelji i lokalna zajednica i mimo onoga što je propisano zakonom, jer u stvari to jeste svrha inkluzije, uključenost svih. Nadam se da će i lokalna zajednica, to jeste građani, slušaoci i radnici drugih škola, slijediti primjer naše škole, naših učenika i radnika i da će prije nego što se nekom nasmiju, narugaju iza leđa, prije nego što nekog odbaci, razmisliti u stvari kako bi se oni osjećali u toj situaciji, kako bi se oni osjećali da se to dešava nekom njihovom, da li bi bili sretni što im se neko smije ili bi bili jako tužni i povrijeđeni. I ja evo ovom prilikom molim sve da prije nego što urade nešto loše prema nekom, da se zapitaju i da razmisli kakvu oni u stvari poruku šalju i da li je ta osoba to zaslužila i da li je ona izabrala da bude takva. Jer mi koji smo, da tako kažem, imali sreću da nemamo neku smetnju u životu, smo u stvari odgovorni da pomognemo svima onima koji tu sreću nisu imali.
Hvala što ste bili dio našeg serijala i sa našim slušalcima podijelili svoje stavove. Hvala vam. Poslije kratke muzičke pauze čućete razgovor sa direktorom javnog preduzeća Radio Prnjavor, Draganom Malićem, koji vodi moja drugarica Tamara. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Četvrti gost u studiju je direktor javnog preduzeća Radio Prnjavor, Dragan Malić. Dobar dan. Dobar dan. Sa pozicije direktora javnog preduzeća Radio Prnjavor od samog početka ste podržali naš projekat i ustupili radiofrekvencije za naše emisije. Kako je došlo do te saradnje? Do saradnje je došlo na inicijativu Brankice Radonjić, koju se ovim putem zahvaljujem na pozivu za učestvovanje na projektu. Radio Prnjavor kao javno preduzeće se naravno odazvalo tom pozivu i mi prije svega i smatramo da je funkcija radija kao javnog medija da podrži takve akcije. Kakvi su odjeci naše emisije u medijskim krugovima? Koliko su naše riječi doprile do vaših slušalaca? Što se tiče same slušanosti, komentari su pozitivni. Zahvaljujući emisiji mislimo da su roditelji zapravo samim tim dobili podršku same lokalne zajednice i da je ova emisija na neki način pomogla i roditeljima i djeci sa psihofizičkim smetnjama u razvoju. I želio bih da pozovem sve naše sugrađane i širu javnost da se uključe u rješavanje ovih problema i da budu podrška kako samim roditeljima i djeci sa psihofizičkim smetnjama u razvoju. U najavi je ponovna saradnja osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor i javnog preduzeća Radio Prnjavor u okviru projekta Danas za sutra od sljedeće školske godine. Hoćete li nas podržati? Javno preduzeće Radio Prnjavor će svakako u budućnosti podržati sve projekte ovog ili bilo kog drugog sličnog tipa i rado će se odazvati saradnji i sa osnovnom školom Branko Ćopić i sa drugim školama. Mislimo da je prije svega naša dužnost kao medija da na neki način prenesemo našim slušaocima sve informacije koje su bitne u suštini za upoznavanje cjelokupne lokalne zajednice, znači sa određenim problemima sa kojima se susrećemo i podizanje na kraj krajeva svijesti naših slušalaca i građana o određenim problemima. Hvala vam na saradnji i podršci koju ste nam pružili tokom ove školske godine. Hvala i vama. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Slijedi razgovor sa predstavnikom općine Prnjavor Žanom Pekić, koji donosi urednica naše emisije Brankica Radonjić. Osma emisija, razgovaramo sa Žanom Pekić, načelnicom Odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj i društvene djelatnosti u općini Prnjavor. Vi ste prisustvovali završnoj prezentaciji našeg projekta održanoj 30. juna u Domu kulture. Kakvi su vaši utisci? Prije svega želim da pozdravim sve naše slušaoce, da vam se zahvalim što ste me pozvali da dam svoj komentar na ovaj projekat koji je izuzetno značajan za našu lokalnu zajednicu. Na ovoj završnoj konferenciji koju sam prisustvovala u Centru za kulturu, vidjela sam znači napore koje je uložila kompletna rukovodstvo škole na čelu sa direktorom i učenici škole za implementaciju ovog projekta koji je izuzetno kompleksan. Sama činjenica da je osnovna škola Branko Ćopić jedina škola iz Republike Srpske koja je izabrana od strane Savjeta Evrope i Vijeća Evrope da implementira ovaj projekat govori o kvalitetu aplikacije i kvalitetu kompletnog kolektiva koji implementira ovaj projekat. Opština Prnjavor je prepoznala značaj ovog projekta i značaj samog inkluzivnog obrazovanja i od prvog momenta kada je osnovna škola krenula u implementaciju ovog projekta i počela da preduzima početne aktivnosti, Opština Prnjavor i Odjeljenje za lokalni ekonomski razvoj i društvene djelatnosti su bili dio te priče. Ja još jednom želim da napomenem da sve aktivnosti koje su predviđene projektom su uspješno odrađene i završene, što smo se i uvjerili na završnoj prezentaciji, znači prilazna rampa je postavljena, opremljena je prostorija, izvršena je edukacija nastavnika i učenika kojima su na završnoj prezentaciji podijeljeni certifikati. Projekat unapređenja inkluzije nije jedini projekat gdje je opština Prnjavor prepoznala osnovnu školu Branko Ćopić kao kvalitetne partnere. Mi smo do sada zaista imali niz zajedničkih aktivnosti. Možete li našim slušaocima reći nešto više o tome?
Kao što sam već napomenula, opština Prnjavor je prepoznala značaj inkluzivnog obrazovanja i u posljednjih nekoliko godina izvršila je nekoliko aktivnosti na unapređenju. Želim da istaknem osnivanje dnevnog centra za djecu sa smetnjama u psihofizičkom razvoju koji smo realizovali u saradnji sa UNICEF-om, Centrom za socijalni rad, Udruženjem roditelja djece sa posebnim potrebama i Osnovnom školom Branko Čopić. Dnevni centar je postao jedan održivi projekat nakon što smo dobili početni grant od strane UNICEF-a. Već nekoliko godina imamo posebnu stavku u budžetu opštine koja služi za funkcionisanje dnevnog centra. Želim posebno da istaknem ulogu udruženja Neven, roditelja djeci sa posebnim potrebama sa kojima imamo izvrsnu saradnju, kao i doprinos osnovne škole Branko Čopić, a i na ovom projektu o kome sam prethodno pričala vidi se da je ta saradnja nastavljena i u ovom dijelu. U najavi su još neki projekti koje će opština Prnjavor realizovati u saradnji sa našom školom. Opština Prnjavor je jedna od 6 opština u Bosni i Hercegovini koja je izabrana za implementaciju projekta koji finansira Savjet Evrope i Vijeće Evrope. To je dio jednog šireg projekta, uključuje 7 zemalja i 36 opština ili lokalnih zajednica u jugoistočnoj Evropi. Opština Prnjavor je aplicirala sa projektom unapređenje učenja manjinskih jezika na području opštine Prnjavor. Jedan od partnera na realizaciji tog projekta nam je upravo Osnovna škola Branko Čopić iz Prnjavora, drugi partner nam je Osnovna škola u Šibovskoj, učestvuju udruženja nacionalnih manjina i opština Prnjavor. Projektom je predviđeno da se opreme sa 15 laptopa i pripadajućom opremom, Osnovna škola Branko Čopić što je već urađeno i Osnovna škola u Šibovskoj što je također već urađeno. Predviđeno je zvanično potpisivanje ugovora o korištenju te opreme direktora i načelnika opštine Prnjavor, a imamo najavu za 25. juli promociju projekta unapređenja manjinskih jezika na području opštine Prnjavor u prostorijama osnovne škole gdje će svi posjetioci festivala nacionalnih manjina koji se održava 25.7. znači kompletno sve viđenije zvanice, diplomatski kor, biti učesnici tog dešavanja, centralno dešavanje u Osnovnoj školi Branko Čopić Prnjavor. Mi vam se zahvaljujemo što ste bili gost u našoj emisiji i zahvaljujemo vam se što podržavate ovaj naš projekat i ostale aktivnosti Osnovne škole Branko Čopić Prnjavor. Želim da vam se zahvalim na pozivu i još jednom da čestitam direktoru, nastavnicima i učenicima Osnovne škole Branko Čopić na uspješnoj realizaciji ovog jednog veoma, veoma kompleksnog projekta. Sigurna sam da će se naša saradnja uspješno završiti u ovom drugom projektu u kome se trenutno nalazimo zajedno, koji također finansira Vijeće Evrope i Savjet Evrope. Još jednom želim da istaknem svoje lično zadovoljstvo, a i zadovoljstvo cijele lokalne zajednice za postojanje jednog ovakvog kolektiva kada je u pitanju osnovno obrazovanje. Želim da napomenem da smo i do sad imali odličnu saradnju sa ovom osnovnom školom i to je jedan od razloga zašto je od strane lokalne zajednice ova škola izabrana da bude partner na ovom jednom velikom projektu koji će biti realizovan do kraja iduće godine. Hvala vam još jednom na pozivu. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Osma emisija razgovaramo sa Jasminom Smajlović, defektologom, članom mobilnog tima u našoj školi. U matičnoj školi radite u specijalnom odjeljenju za rad sa djecom sa psihofizičkim poteškoćama, a u našoj školi kao član mobilnog tima 5 časova sedmično. Šta može da uradi defektolog u ovakvoj raspodjeli časova? Pa evo, prvo želim da pozdravim vas i sve vaše slušaoce i da se zahvalim na pozivu za učešće u vašoj emisiji. Što se tiče mog rada, ja u osnovnoj školi Nikola Tesla radim kao nastavnik defektolog u posebnom odjeljenju sa djecom koji imaju probleme u učenju, sa sniženim intelektualnim kapacitetima, a u vašoj školi sam prisutna jednom sedmično 5 časova. To naravno nije dovoljno s obzirom da ja radim sa 7 učenika koji imaju probleme u savladavanju nastavnog gradiva. Sa njima radim individualno u posebnom kabinetu koji je ove godine opremljen zahvaljujući projektu koji je radila vaša škola. Taj kabinet je opremljen i sa mnogo didaktičkog materijala koji koristimo u radu. Također, u sklopu tog projekta napravljen je i lift koji koristi učenik sa invalidskim kolicima da bi mogao doći do kabineta. Taj moj rad sa učenicima znači podrazumijeva najviše dopunjavanje ili pomaganje u savladavanju tih nastavnih sadržaja koji su propustili ili koji ne mogu da savladaju u toku tih redovnih časova. Ja im pomažem u nekim tim stvarima. Najviše radimo srpski jezik i matematiku jer nekako to najveći problem predstavlja i onda sve nekako najviše na to baziramo.
Pored toga, zavisi od učenika, radimo dosta i vježbe koncentracije, pažnje, motorike, znači to su neki sve preduslovi za napredovanje. Pored toga, moj rad u vašoj školi podrazumijeva saradnju i sa stručnim timom škole, odnosno sa psihologom, pedagogom, sa učiteljima, nastavnicima, a i roditeljima tih učenika. Tako da, što se tiče tih 5 časova, a 7 učenika, teško je postići neke velike rezultate. Ali svakako je dobra stvar s obzirom da škola nije u mogućnosti zbog tih zakonskih regulativa da obezbedi defektologa koji će moći tu biti svakodnevno prisutan i koji bi pomagao svakodnevno u rad sa tom djecom. Također škola ne može ni da obezbedi asistenta za svako to dijete jer zakonom je predviđeno da samo djeca sa autizmom i djeca koja su u invalidskim kolicima mogu da imaju asistenta, a ostali ne. Tako da teško je postići mnogo, ali naravno svakako da je dobra stvar. Od prethodnih sagovornika smo čuli i saznali da je rad sa djecom sa intelektualnim smetnjama izuzetno težak, zahtjevan, da je proces zaboravljanja izuzetno izražen. Vi u svom radu radite uglavnom individualno, individualizovano. Kako izgleda jedan čas sa učenikom u plavoj sobi sa defektologom? Ja kada dođem, s obzirom da radim prvu smjenu u svojoj školi, onda je teško uklopiti da ja sad dođem kad su djeca slobodna, baš kad nemaju nikakav čas. Ja u većini slučajeva uzimam učenike sa nekih od časova. Obično to napravimo onda neki raspored kad su neki časovi koji učenicima ne predstavljaju neki problem ako ne budu na tom času, jer ćemo mi to nadoknaditi u radu individualno. Sad odlazim u taj kabinet koji je opremljen i uvijek pripremam neke stvari koje će onda raditi, da li radne listove ili obavezno im prvo pregledam sve sveske, razgovaram sa njima u čemu je problem što se tiče učenja, da li im nešto nije jasno, manje i više. I tako isto se savjetujem i sa nastavnicima tih učenika šta je problem u učenju da bi ja mogla da sa njima malo više radim, baš ono konkretne stvari da kažu nastavnici. Obično je to problemi čitanje, pisanje, računanje, te neke osnovne stvari koje učenici, znači neki, nisu dovoljno savladali, onda mi to vježbamo. I rekla sam, pored toga, za uspješno učenje osnovni uslov je pažnja i koncentracija, jer zbog toga radimo dosta i vježbi pažnje i koncentracije i motorike za što bolji rukopis i ostalo. Znači, otprilike tako izgleda neki moj čas. Znači, savjetujem se sa nastavnicima, sa učenicima, uvijek se trudim da budem u toku tih njihovih problema, šta im nije jasno, šta je problem, da bi mi mogli to da naučimo. Inkluzija je danas već zaživjela. Kakvo je vaše viđenje sprovođenja inkluzije u okruženju i koja su rješenja za poboljšanje? Termin inkluzija ušao je nekako u širu upotrebu u užoj sredini prije nešto više od 10 godina, da bi u posljednjih par godina bio jedan od najčešće upotrebljavanih termina kada je riječ o promjenama u obrazovanju. Inkluzija se zasniva na filozofiji da svaki čovjek ima jednaka prava i mogućnosti bez obzira na individualne razlike. Inkluzija u prvom redu podrazumijeva pružanje jednakih mogućnosti svima, kao i maksimalnu fleksibilnost u zadovoljavanju tih specifičnih obrazovnih i širih društvenih potreba sve djece. Što se tiče mog viđenja inkluzije, jeste da je inkluzija dobar projekat napravljen teoretski. Međutim, u praksi se javlja dosta problema. Problemi se javljaju zbog toga što je inkluzija na neki način nametnuta školama bez da su se prije toga obezbijedili optimalni uslovi za njeno sprovođenje. Da bi se poboljšala inkluzija, potrebno je prije svega da se radi dosta na edukaciji nastavnika i na edukaciji učitelja koji rade sa učenicima, zatim dovođenje stručnog kadra u školu, odnosno defektologa, oligofrenologa, koji će biti tu stalno prisutni i koji će svojim radom doprinijeti da učenik lakše savlada školsko gradivo i da bi cjelokupnom razredu i nastavnicima obezbijedili lakše sprovođenje toka nastavnog časa. Spomenuli ste edukaciju nastavnog kadra, pratili ste aktivnosti u okviru našeg školskog projekta. Koliko će edukacija nastavnika po ovom pitanju donijeti pozitivne rezultate u učionici i koja je vaša poruka sa stanovišta stručnjaka koji rade sa djecom sa psihofizičkim poteškoćama? Koliko će edukacija nastavnika, znači, donijeti pozitivne promjene, zavisi od samih nastavnika, jel koliko će oni da se trude i da sprovode to što su naučili na toj edukaciji. To je jako bilo kratko i naravno da nisu
dovoljno ni naučili na tome, ali svakako da će zavisiti od toga koliko će on da se trude. Moja poruka jeste da prije svega dobro upoznaju svako dijete i da procjene njihove mogućnosti, znači šta dijete može, i na osnovu toga da prave prilagođene programe. Znači svako dijete je posebno i različite su mogućnosti. Znači prije svega moramo prvo dobro upoznati dijete, procijeniti njihove mogućnosti i na osnovu toga napraviti prilagođeni program. I takvoj djeci, znači, potrebno je prije svega pristupati sa puno, puno ljubavi, sa puno strpljenja i biti jako uporan, a rezultati na kraju sigurno neće izostati. Mi vam se zahvaljujemo što ste izdvojili svoje vrijeme za gostovanje u našu emisiju i što ste sa našim slušaocima podijelili svoja znanja po pitanju inkluzije. Hvala. Posljednji gost posljednje emisije serijala je urednica Brankica Radonjić, sa kojom će razgovarati moja drugarica Maja. Ostanite sa nama. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. U posljednjoj emisiji ugostit ćemo i urednicu emisije Brankicu Radonjić. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste urednica serijala Radio Emisija o inkluzivnom obrazovanju u okviru školskog projekta. Kako je došlo do ideje da o našem projektu upoznajemo i širu javnost na Radio Talasima? Razmišljajući tokom izrade projekta o ciljnim grupama, željeli smo da i širu nestručnu javnost upoznamo sa ovom problematikom inkluzije. U javnom preduzeću Radio Prnjavor bili su izuzetno otvoreni za saradnju i podršku, počevši od direktora preko novinara i tonaca koji su uložili dodatni napor da naše emisije zvuče što profesionalnije. Kao nastavnik koji u školi vodi novinarsku sekciju, logično smo nadovezali svoj rad i znanja o novinarstvu, iskoristili i u ovom mediju. Suština naših emisija je bila da predstavimo projektne aktivnosti iz tog mjeseca uz veliki broj gostiju. Također smo stavili akcenat na učenike novinare koji su bili voditelji svih 8 emisija serijala. Koji su bili najveći izazovi tokom ovih 8 mjeseci? Iako ja imam mnogo iskustva u radu u medijima i ova aktivnost je kao i mnoge druge sa sobom donijela nove izazove. Na početku trebalo je osmisliti scenario koji dozvoljava gostovanje u studiju, emitovanje priloga, komentare edukatora i roditelja i naših učenika, a da to sve uklopljeno bude prijatno i zanimljivo našim slušaocima. Tema je ozbiljna i usko stručna, ali je od izuzetnog značaja da po pitanju inkluzije edukujemo i senzibilizujemo što više građana. Sa druge strane, nametnulo se pitanje izbora gostiju, jer veći broj naših radnika ima ili je imalo kontakta sa učenicima sa psihofizičkim poteškoćama u razvoju. U emisiju smo pozivali nastavnike koji imaju više prakse iz inkluzivne učionice, koji su članovi školskog razvojnog tima i koji su prisustvovali konferencijama u okviru projekta. Za svakog su pripremana pojedinačna pitanja u vezi sa njegovim ličnim iskustvima i učešćem u projektu. Edukatori koji su također bili saradnički raspoloženi i svoja stručna znanja i savjete podijelili sa našim slušaocima tokom proteklih mjeseci. Kao uredniku posebno su me se dojmili razgovori sa roditeljima koji su iskreno i potpuno otvoreno govorili o svom danu, životu i ljubavi prema svojoj djeci. Kao prosvjetni radnik uvijek se radujem aktivnostima u kojima veliki akcenat poklanjamo učenicima. Za mene je bilo zadovoljstvo 16 mladih ljudi uvesti u svijet novinarstva, svijet radio emisije i sve onog što ona sa sobom nosi. Također ste kao profesor književnosti i stručni urednik zbornika stručnih radova Primjeri dobre prakse, koji je predstavljen na završnoj manifestaciji održanoj 30.6. ove godine u Domu kulture. Šta su bile vaše uredničke odgovornosti? Zbornik radova Primjeri dobre prakse je materijalni dokaz rezultata našeg projekta. Ne samo da je ogromna većina nastavnika dostavila svoj primjer dobre prakse, nego su ti primjeri iskustveni, primjenjivi i sigurno će biti upotrebljavani u drugim školama. Moj posao je bio da osmislim sadržajno zbornik od korice do korice i potpuno sam zadovoljna rezultatom. Pored radova nastavnika i stručnih saradnika, tu su i komentari direktora i koordinatora projekta, kao i stručni osvrti 4 edukatora. Posebnu zanimljivost daju komentari naših učenika na pitanje ko je učitelj za 5, kao i crteži naših prvačića. Tehnički urednik Jelena Radivojević-Stupar je sve to uobličila u jednu preglednu i oku privlačnu formu, tako da sa ponosom mogu reći da je naša škola i ovom publikacijom napravila veliki iskorak izvan svojih dosadašnjih okvira. Od svih sagovornika smo saznali šta su oni dobili ovim projektom. Smatrate li da ste vi nešto dobili edukacijom i uredničkim radom?
Za mene su sve edukacije bile profesionalni izazov i profesionalno i lično zadovoljstvo. O inkluziji sam znala samo iz stručne literature, jer tokom rada u učionici nisam imala konkretnih iskustava rada sa učenicima sa psihofizičkim poteškoćama. Sa druge strane, uključivši se aktivno u školski projekat kao urednik emisije i urednik zbornika radova, dobila sam saznanja o ljudskim resursima kojima škola raspolaže. Sva materijalna osnova koja se tiče zgrade, prostorija, opreme, didaktičkih sredstava ne znači mnogo ukoliko nema nastavnika koji će to na najbolji i najstručniji način iskoristiti. Moji su utisci nakon gostovanja 22 radnika u ovoj emisiji, 4 edukatora i drugi gostiju iz lokalne zajednice, da dobra volja i želja za stručnim usavršavanjem ipak postoji i da će pozitivna kritična masa nadglasati manjinu koja statistički mora da postoji u svakoj školi. Ovdje bih stavila i naglasak na timski rad, koji je jedini način uspješnog rada u bilo kom kolektivu pa i u školi. U svakom slučaju, bilo mi je zadovoljstvo gledati osnaživanje kod nastavnika i učenika naše škole i to je najveća satisfakcija koju sam ja lično dobila ovim školskim projektom. Kao učenici, voditelji radio emisija, mi vam se zahvaljujemo na prilici da naučimo nešto novo i da se i naša riječ čuje. Zadovoljstvo je bilo moje. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. Dragi slušalci, ovim razgovorom završili smo posljednju emisiju u okviru realizacije projekta osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, unapređenje položaja djece i mladih sa smetnjama u psihofizičkom razvoju. Voditelji emisije bili su učenici osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, Tamara Liščić i Maja Žunić. Zahvaljujemo se što ste proteklih 8 mjeseci bili uz osnovnu školu Branko Ćopić Prnjavor i naš projekat. Emisija o inkluzivnom obrazovanju na talasima Radio Prnjavora. U okviru zajedničkog međunarodnog projekta Evropske unije i Savjeta Evrope, regionalna podrška inkluzivnom obrazovanju. Lokalni projekat osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor, unapređenje položaja djece i mladih sa poteškoćama u psihofizičkom razvoju. Voditelji, učenici osnovne škole Branko Ćopić Prnjavor. Urednik serijala Brankica Radonjić. Svake zadnje nedjelje u mjesecu, u terminu od 12 časova, repriza utorkom od 18.